Ali ima kod nas Indijanaca koji su pitali. Mnogi se pitali gdje su Amerikanci. A, jučer je konačno u Bosnu i Hercegovinu stigla nova ambasadorica. Šta znači to da Amerika ovdje nije imala ambasadora godinu i pol? Evo sad je, ispaće da je ovo sad sve slučajno, da dolazi ambasador jučer, američki, ministar vanjskih poslova Njemačke i Britanije u petak, nekako puno slučajnosti. Ja, pa dobro, sad ću ja vam još dodati celu tu vašu slučajnost, da vas još udropim dalje. Gospođa američka ambasadorica je na putu vamo prvo svratila u Brisel. Pa je u Briselu, iz Brisela došla u Sarajevo. Dakle, nije došla iz Vašingtona u Sarajevo. Vi to sad možete reći, pa to je logistički. Nije logistički, zna se, prvo došla u Brisel, da se tamo razgovara sa mjerodavnim ljudima u Briselu. Upravo iz razloga ove evropske inicijative koja neki je zovu britansko-engleska, ali to je objektivno, da budemo pošteni. To je inicijativa koja je u stvari nastala mnogo ranije. Na toj inicijativi je radila još Cathy Ashton kao odlazeća visoka predstavnica. Vi znate da je ministar Steinmeier, Federica Mogherini u Sarajevo dolazila i Venizelos, grčki ministar vanjskih poslova, kao predstavnik Evropske unije u Sarajevu, kad smo o toj inicijativi proljetos razgovarali. I tada smo rekli da bi dobro bilo da se ta inicijativa ne daje prije izbora, nego da se daje kao neka vrsta nove šanse za novi početak, jer ćemo imati konstituisanju komisiju, Evropsku komisiju. I ta inicijativa je, kad smo je prezentirali prije 3 mjeseca u Berlinu na Aspen konferenciji, tada je ministar Steinmeier i ministar Hammond su rekli na tom skupu na kojem sam bio ja i ministar vanjskih poslova Dačić i gospođa Pusić, gdje smo bili promotori te inicijative, tada je vrlo jasno rečeno da je to inicijativa koja je usaglašena i sa Briselom i sa glavnim gradovima Evropske, ali ono što je također bitno rečeno je da je Steinmeier razgovarao sa ministrom Kerryjem, državnim sekretarom, i da je to inicijativa koja ima i puno američku podršku. Dakle, ovo što američka ambasadorica dolazi ovdje, možemo komotno da... Dakle, zašto ona dolazi? Dolazi zato što je došlo vrijeme da dođe ambasador. Ali sigurno da će na prioritetu njene agende biti i podrška ovoj evropskoj inicijativi kao nešto na čemu su i Sjedinjene Američke Države i Evropska unija zajedno. Znači, nema potrebe da Amerika sad sama preuzme stvari u svoje ruke ovdje, nego u saradnji sa Evropskom unijom. Pa dobro, što kažu, sad kad se radi o ekonomiji i pregovorima Evropske poglavlja 23 i 24, sasvim prirodno, ja u šali nekad kažem, ipak je Amerika vrlo često se pokaže najvažnija zemlja Evropske unije, ovaj je evropska zemlja, ali sigurno da je Amerika tu da pomogne. Vi znate da je to posebno partnerstvo u kojem se podijele često uloge. Sjećate se da je ona reforma vojske svojevremeno koja je rezultirala objedinjanjem 3 vojske, da su nju vodili Amerikanci, a da onu reformu policije su vodili Evropljani. Znamo da je vojska objedinjena, znamo da policija baš i nije objedinjena. Da.